Svako događanje oplemenjuje i ulepšava njihove živote. Baš kao što kažu da šah inače oplemenjuje članove organizacije slepih i slabovidih dodatno. U pet kola borba na pet tabli. Mi danas održavamo dve manifestacije. To je naš tradicionalni šahovski turnir međunarodni. Imamo goste iz druge države, iz Republike Srpske, i imamo proslavu Dana Saveza, 61. godinu, i za danas imamo u Savezu, znači ovde je šah, a u Savezu imamo okrugli sto gde će nam se predstaviti predstavnici organizacija i reč će biti o planovima za iduću godinu, programima i finansiranju, pošto je veoma izražena problem sa finansiranjem organizacija. Različita sportska dešavanja i radionice omogućavaju članovima da ostanu aktivni, ali i da ljubaznost i podršku koja se njima daje i sami pruže drugima. Podrška lokalnih samouprava neophodna. U Šapcu imamo potpunu podršku grada i Vladimiraca i Koceljeve, međutim, pošto mi pokrivam i Bogatić, od njih nema već 3 godine. Ja mislim, tu moramo da vidimo šta ćemo da radimo. Iz te opštine imamo dosta članova. Rekoše učesnici turnira da je druženje najvažnije. Ipak, dodajmo, u sportskom viteškom nadmetanju na 64 polja najbolji je bio Živa Markov iz Novog Sada sa 4,5 poena. Slede drugi i treći Milorad Vulin Beograd i Ljubiša Stepanov Novi Sad sa 4 poena. Najbolje plasirani domaći takmičar, zauzevši 4. mesto, je Slobodan Delić sa 3,5 poena.